Sistem protivgradne zaštite nije jedinstven na teritoriji Republike Srbije, što predstavlja veliki problem lokalnim samoupravama, kao i samoj Republici, da kvalitetno organizuje protivgradnu zaštitu. U to smo se uverili i prošle godine, kada su gradonosni oblaci napravili nakon poplava ogromne štete. U ovom trenutku sektor za protivgradnu zaštitu nalazi se u okviru MUP-a, mada upućeniji tvrde, po logici stvari, ovaj sektor trebalo bi pripojiti ponovo Ministarstvu poljoprivrede. Na sastanku koji je održan u Vrnjačkoj banji prisustvovalo je 14 predstavnika opštine i gradova, kao i predstavnici MUP-a i sektora za vanredne situacije. Danas ćemo dati predloge koje ćemo, pre svega jedan od predloga je da nadležnost upravo ovog resora bude pod Ministarstvom poljoprivrede i zaštite životne sredine i daćemo predlog da se od subvencije koje se daju poljoprivrednim proizvođačima 200 do 300 dinara izdvoji upravo kao fond za nabavku raketa i za plaćanje protivgradnih strelaca. Ukoliko to bude prihvatljivo od strane ministarstva i ukoliko se saglaši i Ministarstvo financija, nas ćemo doneti odluku i da ćemo takav predlog dati vladi na razmatranje, kasnije Narodnoj skupštini koja treba donesti zakon o odbrani od grada. Lokalne samouprave nemaju zakonskog osnova da finansiraju strelce, ali ni da kupuju protivgradne rakete, što predstavlja još veći problem. Za nabavku rakete je sve manje vremena, jer sezona koja počinje 15. aprila, prema proceni, neophodna je minimum 12 raketa po jednoj protivgradnoj stanici. Iz MUP-a nisu saopštili sa kojom količinom raketa trenutno raspolažu, ali... Sektor za vanredne situacije već godinama unazad, odnosno od godine kada je prosto protivgradna zaštita prešla u nadležnost MUP-a Republike Srbije i inicira saradnju sa jedinicama lokalne samouprave, isključivo i samo zarad dobitnog izlaznog rezultata, a to je da su svi učesnici zadovoljni. Nažalost, mi nemamo obezbeđena finansijska sredstva iz godine u godinu i to su neki veliki problemi kojih smo svi svesni. Uslovljene su neke prosto zakonske regulative. Ono što mi još uvek nemamo, zakon nije još uvek stupio na snagu, nije usvojen. Očekujemo da će to biti nekih narednih par meseci i mislim da ćemo biti spremni za ovu godinu. Da li ćemo biti spremni ispred MUP-a Republike Srbije ili ispred nekog drugog ministarstva, odnosno Ministarstva poljoprivrede, kako je možda nešto naslučujemo da će biti nekih promjena, ali volela bi da sačekamo pa da onda znamo tačne činjenice. Hidrometeorološki zavod prati sva meteorološka dešavanja na teritoriji naše zemlje već skoro pola veka. U namenu protivgradne zaštite postavljeno je 225 protivgradnih stanica, od kojih je prošle godine 208 i radilo. Radarska merenja su također izuzetno bitna za zaštitu od grada, međutim, ovi centri su regionalni, tako da područje na kojem se nalazi Vrnjačka banja kontrolišu 4 radarska centra u Kruševcu, dok je Kraljevo pokriveno centrom Bešnjaja Kragujevac. Stvar je vrlo jasna. Sasvim je sve jedno kome će sektor pripasti ako nema ko da ga finansira, iako većina protivgradnih stanica u Srbiji dočeka nespremno 15. april, koji je, uzgred budi rečeno, vrlo blizu.